Bošnjačka stranka će na predsjedničkim izborima u Crnoj Gori podržati Mila Đukanovića, kandidata kojeg je predložila Demokratska partija socijalista, a podržale ostale partije vladajuće koalicije, odlučeno je na sednici glavnog odbora te stranke koja je održana u Rožajama. Parlamentarna većina u kojoj učestvuje i Bošnjačka stranka treba da podrži zajedničkog kandidata koji pre svega garantuje nastavak evropskog puta Crne Gore, ocenio je Rafet Husović. Danas vidimo da je i tada čovjek koji je predvodio pokret za nezavisnu Crnu Goru, kandidat za predsjednika države i zaista čovjek koji može da ustabili dodatno i Crnu Goru, a siguran sam region pa i šire, čovjek koji ima podršku i međunarodnih institucija i zajednica i čovjek koji garantuje da će i ova vladajuća koalicija nastaviti na proevropskom putu i sigurno za ovih 5 godina se primaći Evropskoj uniji. Husović je izrazio očekivanje da će predsjednika države, iza kojeg je stala stranka na čijem je on čelu, dobiti u prvom krugu.